Predstava inspirisana popularnim crtanim filmom Štrumfovi, namenjena je uzrastu od 2 do 8 godina. Glavni likovi u predstavi bili su Štrumf, Štrumfeta, Gargamel i Mađioničar, koji su na razne načine uz pomoć dece pokušavali da razvesele i raspolože sve prisutne. Grupa glumaca Garfield došla je iz Bijeljine i nastavit će turneju po Srbiji. U finišu predstave birale se najlepša ženska i najlepša muška frizura, pa su klinci i klinceze imali šta da pokažu na bini. Thank you.